Najniža plata u Republici Srpskoj od sljedeće godine biće 900 maraka. Nakon što se poslodavci i sindikat nisu uspjeli dogovoriti o visini minimalca, ponovo je presjekla vlada i odlučila da zagarantovani lični dohodak bude za 200 maraka veći od sadašnjeg. Sindikalci zadovoljni, ali kažu ne potpuno. Žele da taj iznos iduće godine bude povećan barem na 1000 maraka. Poslovna zajednica ogorčena je odlukom i smatra da će izazvati zatvaranje preduzeća i otpuštanje radnika i manje stranih investicija. Nakon nekoliko neuspjelih sjednica i sastanaka Ekonomsko-socijalnog savjeta o minimalcu, kao i u posljednjih nekoliko godina, odlučila je vlada. Najniža plata u Republici Srpskoj povećana je za 200 maraka u odnosu na sadašnju. Vlada je donijela odluku da najniža plata u 2024. godini bude 900 konvertibilnih maraka. U tu platu ne ulazi topli obrok, prevoz, regres i minuli rad, pa to znači da će radnik u Srpskoj koji radi za minimalac sa ostalim davanjima imati više od 1000 maraka. Sindikat je bio za prijedlog predsjednika Srpske Milorada Dodika da najniža plata bude 1050 maraka. Očekivali su da će to vlada podržati, ali ni sa 900 maraka nisu nezadovoljni. I to nas neće obeshrabriti da nastavimo pregovore i da do te famozne cifre od 1000 maraka, odnosno da prebacimo cifru od 1000 maraka, mi ćemo nastaviti te pregovore, dakle odmah nakon prvog kvartala kada vidimo rezultate primjene najniže plate. Oni kojima nije to uračunato to u platu imaju pravo i na naknadu za topli obrok. Ona će od iduće godine iznositi negdje od 10 do 11 konvertibilnih maraka po radnom danu. Kad vi to pretvorite u broj radnih dana u toku mjeseca, to je negdje oko 200 do 220 maraka. Znači i taj topli obrok se dodaje na iznos najniže plate. Za poslodavce ova odluka je neprihvatljiva. Po njihovoj računici nema ekonomske opravdanosti. Od pada industrijske proizvodnje do pada spoljno-trgovinske razmjene. Povećanje minimalca će tvrde ugroziti poslovanje mnogih preduzeća u Srpskoj. Smatraju spuštena je rampa za strane investitore. Sa druge strane, treba reći da neće samo najniža plata dići najnižu platu, ova najniža plata će utjecati na sve plate, jer su naše već razlike između najniže i najviše plate toliko niske da nema šanse da sad jednom malom broju radnika povećate platu. Ja to često poredim, mi treba da napravimo najnižu platu kao da svi mogu u stepence da nose određeni teret. To je racionalno. Onaj ko može više, on će ići po dvije stepence pa će doći brže. Ili će nositi veći teret uz te stepence. Mi smo sada postavili nekakav kriterij da svi moraju da nose teret sa stepencima gdje je gazište 40 cm. Poslodavci su ranije predlagali minimalac od 750 do 780 maraka. U Ministarstvu rada kažu da odluku da bude 900 maraka nisu donijeli tek tako, već na osnovu određenih parametara. A uzmejući u obzir kretanje plata, potrošnju, kretanje privrede, poboljšanje statusa radnika. Na minimalac od sadašnjih 700 maraka prijavljeno je 7708 radnika, ali na 720 maraka 26.000 zaposlenih, do 800 maraka 50.000, a do 1.132.000 radnika. Poslodavci će za svakog radnika na minimalcu zbog povećanja najniže plate u sljedećoj godini morati izdvojiti oko 110 maraka više za poreze i doprinose.